بسم الله الرحمن الرحيم. اكتب بخط النسخ. خط النسخ هو الروكوبيس كويس نازل وكنيجا ما كويس غلطة ونيجا كاجي إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Da se ikako može napisati ovaj ajet na srcu čovjeka. Da se može ugravirati kao na srcu čovjeka. Da osjećamo ovaj ajet u životu. Da je svaki vjernik kogod da griješio da je naš brat. Allah mi nekad ima osjećaj da jedva čekamo da neko pogriješi da ga, da ga stavimo na listu odstrijela i da ga onaj šikaniramo, da ga napadamo, da srušimo sve što radi. Draga moja braćo, nema bezgrešnih ljudi. Onaj ko to radi, on sebe smatra bezgriješnim. Svi mi griješimo. Ako nađeš insana čiji procenat dobrote prelazi 51%, budi uz njega. Dobar je to insan. 51-49% dobar insan, Allah, budi uz njega. Veća korist od štete. Kaže Allah u 219. sure Bekare, وَيْسْأَلُونَكَ عَنِ الْحَمْدِ وَالْمَيْسِرِ. Pitaju te o alkoholu i kocki. Kad je kul fihima ithmun kebirum u manafiju li nas, reci Muhammede, ima u tome velike koristi, velike grije. Ithmun kebirun, a ima i koristi ljudima. Ima velike grije i koristi ljudima. Kaže Allah, wa ithmuhuma ekberu min nefihima. A grije tog dvoga je veći od njegove koristi. Zato je zabranjen. Zato je zabranjen jer je šteta veća od koristi. Danas ljudi funkcionišu na principu 100% pjur. To nema. Budeš li tražio prijatelja 100%, ne osjećaš sam, ili ćeš biti bolestan i umišljen da ste ti i tvoji rani 100% ispravni. U bilo čemu. Ashabi su bili griješni. Ti tražiš ljude bolje od ashaba. Zato su se pojavili ljudi doba ashaba koji su ubijali ashabe. To je, braćo, problem, znači, u glavi. Znači, zamisli kakav insan trebaš biti da ubiješ Omera, da ubiješ Osmana, da ubiješ Aliju. Ako nisu ti ljudi valjali nekome, kako će neko drugi valjati nekome? Ali problem je što ja i ti moramo tražiti jedan drugome isprike. I kažem ti, ako imaš prijatelja, brata, 51-49, drži se njega, ona je 70-30, on je rijedak, a ona je 100%, on je umro sa dinosaurusima, nema to više. Drži se ovih što su prešli granicu 51%, gdje je? Gdje je nef'uhu ekberu min ithmihi. Gdje je nef'u ekber min ithm. Gdje je korist veća od štete. Tog se drži. Allah, nekad imam osjećaj da ovaj ajet nikakva čuli nismo. Nikakva čuli nismo. Imam osjećaj da ljudi jedva čekaju da neko izbaci iz bratstva. Iz vjere, iz čega, samo da ga prekriži, da ga skloni, samo da on ostane. Allah, to je bolest. Svakog od nas ko sebe smatra takav način da ima pravo da insane udaljava od sebe. To je problem. To je veliki problem. Mi moramo se suočiti samim sobom, svako od nas, i priznati sebi da nisi savršen. Nema svetaca, svi griješimo. Ali da vidimo je ovaj insan konkretno, je li on meni donosi više koristi ili šteti? Koristi. Allah ga nagradio, treba sam će društvo, treba uz njega biti. A tražiti 100% onaj, prijatelje ili braću ili bilo koga, toga nema. To se događa ima koji se žene i udaju. Čovjek 40 godina se oženio, što potraži huriku. Bez jedne greške nema. Ni ti nisi takav isto. Niko od nas nije ta savršen. Nađeš svoje mane, procentualno vidiš koliko ti vrediš na tržištu. 60-40, nađeš 60-40 i uzmiš. To je to. A kad insan precijeni sam sebe, nije bitno šta ti misliš o sebi, šta ja mislim o sebi. Bitno je i mjerilo je šta društvo misli o nama. To je neko mjerilo, da kažem. Svakom si ti najbolji za sebe. Ja sam najbolji čovjek u Zenci, po mojom mišljenju. Skromno, ako je, tako? Toko svi ljudi misle, to je moje mišljenje, ba. Pa ko ima da kaže za sebe, ja sam najgori u Zenci? Ko ima, gdje je taj insan? Niko ne jasno, ja sam, ne bi ja toliko radio, ja sam bolji, ja sam ovakav, ja sam onakav. Tako ljudi razmišljaju. Ali nije tvoje mišljenje o tebi mjerilo relevantno. Tvoja stvarna vrijednost je kad te mi procijenimo. Tvoja babi, da kažem koliko vrijediš. I onda zapamti jednu izreku. Ja sam već jedan put pisao tu izreku. A vi zapamte. Sadiquke, tvoj prijatelj. Sadiquke, men sadeqake,
La men saddaqake. Tvoj prijatelj je osoba koja je iskrena prema tebi. A ne osoba koja potvrđuje što kažeš. To je tvoj prijatelj. Kad vidi manu, kaže ti, halal, brate, ovo nije u redu. A mi imamo često taj munafikluk međusobno i onaj osjeća da jedni drugi, znaš, lažemo. Ti, ma mi smo 100% ispravni. Menhadž, akida, vjera. Samo mi smo ovdje u Foksu, mi smo najbolji ljudi. Sve mimo Foksa da Allah sačuva. Nije tako ba. Mi možemo u nekim tačkama biti bolji. I svako od nas je bolji u nečemu od nekog drugoga. To Allah najbolji zna koji je najbolji. Ali nemamo pravo da kažem ljudima, udaljavamo ih onaj, i odbacimo od sebe. Poslanik kada je sram kaže, ima ljudi raščupane kose, prašnjavih nogu. Znam se tako mi sada, raščupane kose, prašnjavih nogu. Da se zakune Allahu, da nešto uradi, Allah mu uradio. Znam što je hadis. Znači da čovjek ide taj prašnjavi i raščupani i kaže, hoći kišu. Tako Allah njega sluša. Sluša mu dovu. Kaže, leo akseme ala Allahi le eberrehu. Da se zakune, kaže, gospodar moj, hoć kišu. Kiša stiže. Bog njega. A on kod nas bezvrijedan. Bezvrijedan. Znači, može se dogoditi, dragi moji brate, da objaviš rat Allahom u evliji. Ne znamo ko se evlije. Allah kaže, ko objavi rat, ko bude neprijateljski nastrojen prema mom evliji, ja mu objavljujem rat. Mi često pustimo svoje jezike i plujemo i pričamo. Znači, svi nema izuzetaka. Sva šta godimo, sva šta pričamo, treba poraditi na sebe. I ovo je ajta Allah, kad čuk vidi, innama al-mu'minuna ihva, fa aslihu bejna ahawaykum, i pomirite svoja dva brata. Znači, ja nekad imam osjećaj da muslimani nikad ovaj ajta nisu čuli, da to je samo jedan moto ovako, koji se nalazi u Kur'anu, ali u našim životima je daleko od stvarnosti.